Dodik za La Republiku, nisam protiv Ustava, već onoga što je nametnuto sa strane. Narodna skupština Republike Srpske usvojeno više zakona i izvještaja. Ćurić, brojne mjere podrške porodici. U Trebinju tokom cijele godine zajedničke akcije službi na čišćenju i uređenju šire gradske zone. Dobar dan, ja sam Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16.30. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da Bosna i Hercegovina može opstati ako se vrati na Dejtonski sporazum iz 1995. godine, te da on nije protiv Ustava, nego protiv onoga što je nametnuto sa strane. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da Bosna i Hercegovina može opstati ako se vrati na Dejtonski sporazum iz 1995. godine, te da on nije protiv Ustava, nego protiv onoga što je nametnuto sa strane. Punih 26 godina intervencionizam međunarodne zajednice, vršen preko visokog predstavnika i troje stranih sudija Ustavnog suda BiH, rušio je Ustav stvaranjem nelegalnog sistema, naveo je Dodik za italijanski list La Repubblica. On je naglasio da ti ljudi ništa dobro nisu donijeli Bosni i Hercegovini. Mi smo i dalje najnerazvijeniji dio Evrope. Da li je došlo do pomirenja različitih zajednica? Nije. Jesmo li ušli u Evropsku uniju? Nismo. Vrijeme je da promijenimo pristup. To ne možemo dozvoliti. Stranci koji nisu izabrani u BiH su ti koji za nas donose zakone, pojasnio je Dodik. Dodik je naglasio da dopune krivičnog zakona BiH koje je nametnuo Valentin Incko osporava zato što visoki predstavnik nije imao pravo da nameće zakon bez obzira na sadržaj. Što se tiče konkretno ovog amandmana koji se odnosi na dešavanje u Srebrenici, Dodik je naglasio da se može reći da je u Srebrenici bilo zločina što osuđuje, ali ne može se reći da su ga počinili Srbi kao narod, već pojedinci. Na pitanje da li će Narodna skupština odobriti rekonstruisanje vojske Republike Srpske, Dodik je pojasnio da Srpska može da ima svoju vojsku i to stoji u Ustavu. Ne tražimo ništa novo. Uostalom, čemu služi zajednička vojska u kojoj se zajedno bore Srbi, Hrvati i Muslimani? Ako nas Srbija napadne, govorim hipotetički, da li mislite da bi srpski vojnici ostali lojalni oružanim snagama Bosne i Hercegovine? Isto važi i za Hrvate, naglasio je Dodik. Komentarišući navode Kristijana Šmita u izvještaju Savjetu bezbjednosti UN-a da je rizik od novog sukoba u BiH stvaran, Dodik je odgovorio da on laže. Šmit je došao ovdje, uzeo izvještaj koji su napisali Muslimani i potpisao ga. Može on da govori šta hoće, ja ga smatram samo građaninom jer njegovo imenovanje nisu podržali svi potpisnici Dejtonskog sporazuma. BiH nema visokog predstavnika, što je dobra vijest. Mi smo posljednja kolonija u Evropi, ali počinjemo da se oslobađamo, istakao je Dodik. Upitan da li se plaši prijetnji Brisela o mogućem uvođenju sankcija, Dodik je rekao da nije izabran da bude kukavica i upitao u kom dijelu bi njegova politika mogla da se okarakteriše destabilizujućom. Govoreći o odnosu sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, Dodik je rekao da ne ide u Rusiju da se nekome moli i da je razlika između Putina i zapadnih lidera u tome što ga on sluša. Putin nikada nije tražio od mene da uradim ili ne uradim nešto, zato ga poštujem. Za razliku od njega, političari Zapada, čak i najniži po činu, pojavljuju se u mojoj kancelariji sa željom da mi nametnu neke stvari. Putin nije kalkulant, niti špekulant, istakao je Dodik. Na pitanje kako je postao čovjek Moskve, a do prije deceniju je smatran referentnom tačkom SAD-a, Dodik je odgovorio da su se razdvojili, ali ne njegovom voljom. Ja sam i dalje osoba koja vjeruje u demokratske principe i slobodno tržište. Poštujem tradicionalne identitete, ali nisam se promijenio. Jednog dana su mi došli Amerikanci i rekli, to i to moraš da promijeniš, nisam mogao da prihvatim. Onaj koji istinski brani Dejtonski sporazum je Milorad Dodik, naglasio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je danas u prvom nastavku 19. redovne sjednice konsolidovani izvještaj o izvršenju budžeta Republike Srpske
Za period od 1.1. do 30.6.2021. godine jedan zakon, tri nacrta zakona i više izvještaja, čime je sjednica okončana. Usvojen je zakon o izmjenama i dopunama zakona o ribarstvu, nacrt zakona o kulturnim dobrima, nacrt zakona o međubankarskim naknadama kod platnih transakcija na osnovu platnih kartica i nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o unutrašnjem platnom prometu. Sva tri nacrta zakona upućena su u stručnu raspravu u trajanju od 30 dana. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je izvještaj Komiteta za koordinaciju nadzora financijskog sektora Republike Srpske za 2020. godinu i izvještaj o izvršenju plana rada i financijskog plana Fonda za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske za period od 1.1. do 31.12.2020. godine. Poslanici su primili k znanju specijalni izvještaj institucije Ombudsmana za ljudska prava Bosne i Hercegovine o efikasnosti zakonskih rješenja o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju lica sa invaliditetom u BiH. Na prijedlog predsjednika Republike Srpske, Narodna skupština je na funkciju Ombudsmana za djecu izabrala Nataliju Petrić, diplomiranog pravnika iz Banja Luke. Narodna skupština razriješila je Srđana Šuputa funkcije člana Upravnog odbora Agencije za bankarstvo Republike Srpske i izabrala ga za VD zamjenika direktora Agencije za bankarstvo Republike Srpske na period od 6 mjeseci. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je prošle sedmice u prvom dijelu 19. redovne sjednice 10 zakona. Tri zakona usvojena su po hitnom postupku, a to su Zakon o dopunama Zakona o republičkoj upravi, Zakon o dopunama Zakona o zaštiti i spasavanju u vanrednim situacijama i Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o koncesijama. Usvojeni su Zakon o društvenom preduzetništvu Republike Srpske, Zakon o obrazovanju odraslih, Zakon o muzejskoj djelatnosti, Zakon o izmjeni Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, Zakon o dopuni Zakona o Fondu za razvoj i zapošljavanje Republike Srpske, Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o penzijskom rezervnom fondu Republike Srpske, Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima Republike Srpske uz dva usvojena amandmana koja su postala sastavni dio zakona. Gradska uprava grada Trebinja sprovodi brojne programe podrške porodici, a u sve te programe nastojali su da uzmu u obzir iznos prihoda porodice i broj djece, rekao je gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. Grad Trebinje oslobodio je plaćanja nadoknade za pohađanje vrtića djecu iz porodica sa četvero i više djece iz ovog grada, što je samo jedna od brojnih mjera podrške porodici, izjavio je gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. On je rekao da gradska uprava sprovodi brojne programe podrške porodici, te da su u sve te programe nastojali da uzmu u obzir iznos prihoda porodice i broj djece. Svako novorođeno dijete u Trebinju ima nadoknadu do 2400 konvertibilnih maraka, u zavisnosti od toga da li je treće ili četvrto dijete u porodici, izjavio je Ćurić. On je dodao da je grad svim porodicama koje imaju petero ili šestero djece ponudio zaposlenje jednog člana porodice, obično roditelja, u javni sektor. U porodici u Trebinju koja ima devetero djece zaposlili smo oba roditelja u javni sektor i dobili smo informaciju da sada očekuju i deseto dijete, rekao je Ćurić. On je napomenuo da gradska uprava pruža podršku i parovima koji se vantjelesnom oplodnjom bore. Trebinsko preduzeće Radnik uručilo je Narodnoj biblioteci u Trebinju u ovom gradu 30 novih knjiga domaćih autora koje se najviše čitaju. U biblioteci napominju da ovo nije prvi put da im Radnik pomaže, ističući da im je u više navrata pružao besplatne usluge popravke i krečenja u ustanovi. Direktor Radnika Daniel Rašević kaže da na ovaj način žele da doprinesu bogaćenju knjižnog fonda u biblioteci, a samim tim da ukažu na potrebu čitanja i potrebu darivanja. Virus korona danas je potvrđen kod 232 osobe, a izvršeno je testiranje 674 laboratorijska uzorka.
Prema mjestu prebivališta 49 osoba je iz Banja Luke, 10 iz Trebinja, 6 iz Gacka i jedna osoba iz Nevesinja. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 15 smrtnih slučajeva. Radi se o 8 muškaraca i 7 žena srednje i starije životne dobi, od kojih su 4 osobe iz Prijedora, 2 iz Gradiške i po jedna osoba iz Banja Luke, Bijeljine, Čelinca, Dervente, Modriče, Šamca, Srpca, Srebrenice i Teslića. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Staša Košarac izjavio je na sjednici Generalne skupštine Svjetske turističke organizacije, koja se održava u Madridu, da je turizam posljednjih godina jedan od pokretača ekonomije u BiH, te da je neophodno uložiti napore u dodatni razvoj i napredak ove privredne grane. Ovogodišnjoj trodnevnoj sjednici Generalne skupštine Svjetske turističke organizacije prisustvuju predstavnici 135 zemalja, a u fokusu su inovacije, edukacija i ruralni razvoj, te potreba za hitnom transformacijom turizma, kao i uloga ovog sektora u inkluzivnom rastu. Košarac je ukazao na važnost učestvovanja na sjednici Generalne skupštine, budući da je BiH punopravna članica Svjetske turističke organizacije. Saopšteno je ovo iz resornog ministarstva. On je naveo da je turizam posljednjih godina jedan od pokretača ekonomije u Bosni i Hercegovini, te da je neophodno uložiti napore u dodatni razvoj i napredak ove privredne grane. Naše opredjeljenje jeste da afirmišemo i promovišemo turističke potencijale Republike Srpske i Federacije BiH. Jedan od njih je naša olimpijska ljepotica Jahorina. Ponosni smo na značajan investicioni zahvat na Jahorini, zahvaljujući odgovornoj i ozbiljnoj politici institucija Republike Srpske, naglasio je Košarac. On je dodao da su gradovi Trebinje, Banja Luka, Sarajevo, Mostar prepoznatljive turističke destinacije koje svaki turista treba da posjeti. Košarac je ukazao na potencijale vijarskog turizma u Hercegovini i Međugorju, te banjskog turizma, naglašavajući kapacitete Banja Vrućice u Tesliću i Vilina Vlas u Višegradu. U delegaciji sa Košarcem na ovom najvažnijem globalnom skupu visokih turističkih zvaničnika i visokih predstavnika privatnog sektora su ministar životne sredine i turizma Federacije BiH Edita Đapo i izvršni direktor Turističke organizacije Republike Srpske Marko Radić. Tokom ove godine intenzivne su aktivnosti na čišćenju, prosjecanju i uređenju kako šumskih, tako i lokalnih puteva u ruralnim i prigradskim mjestima. Višednevne akcije izvode radnici ekologije i bezbjednosti, komunalnog preduzeća, službi HETA, ali i vatrogasnog društva Zubci. Ovo društvo aktivno radi i djeluje na potezu od Zubaca do Huma. Proteklih dana radilo se na uređenju u i oko manastira Duži. Prema riječima starješine vatrogasnog društva Zubci, nedavno je završeno čišćenje lokalnog puta Duži Hum. Danas se privode kraju radovi oko manastira Duži, a preostalo je da se obave radovi na prosjecanju i uređenju oko 400 metara protiv požarnog pojasa oko samog manastira. Osim čišćenja, pripadnici vatrogasnog društva Zubci učestvuju u svim akcijama gašenja požara na području grada Trebinja. Evo sada, kako vidite, u ovom manastiru Dušima smo ovdje, ovo smo radili nekoliko dana, a imamo još neki pojas pod prošar nekog manastira. I tako, non stop smo na terenu, sve lokalne puteve držimo, ljeto smo bili cijelo ljeto na požarima, od Zubaca, Branov dola, Kočela, Žulje, u Žulji samo nismo nastradali, naša tvorica od granate, eksplodirala je granata prilikom gašenja požara. Bili smo na tim požarima, bilo je baš ove godine dosta požara. Vatrogasno društvo Zubci osnovano je 2018. godine. Od tada do danas, posebno u mjesecima kada nema aktivnih požara, rade na prosjecanju i čišćenju u ruralnim zonama. Trenutno je aktivno 6 pripadnika ove jedinice, a iako raspolažu sa zadovoljavajućim opremom, značajna bi im bila nabavka vlastitog terenskog vozila. Formiranje vatrogasnih jedinica u udaljenijim dijelovima grada, kao što su Jasen, Mosko i Zubci, veoma je značajno upravo radi brzine djelovanja. Jer ne može auto prići ni kad je požar i treba i na prtnjače nositi, treba to i radi puteva, svega dolaska. Do Željeva smo išli gore, gdje baš makadam nikakve
kakav je put, gdje su loše puteve, i tako svugdje dolazimo. Gdje nas god zovu i ako treba, evo, gdje god treba, tu smo. Saradnja svih službi na prije svega zaštiti od požara je na zavidnom nivou i zajedničke akcije na održavanju kako gradskih, tako i ruralnih dijelova su značajno intenzivirane. Vatrogasna društva odlično sarađuju i sa pripadnicima javne ustanove, ekologija i bezbjednost. Intenzivirali smo zaista saradnju sa dobrovoljnim vatrogasnim društvima. Ja bih pomenuo i akciju čišćenja i uređenja kanala za oborinske vode, jer smo u prethodnom periodu imali zaista dosta padavina, očekuje nas i u narednom periodu, tako da bitno je da preventivno djelujemo i da se smanji plavljenje ulica, da se smanji začepljavanje šaktova i slično, da bi jednostavno grad bio i bezbjedniji i sigurniji. Logistička podrška je na zadovoljavajućem nivou. Nas uvijek na terenu ima otprilike od 15 do 20 ljudi, nekad više, nekad manje, s obzirom da je korona i situacija je takva kakva jeste. Uglavnom mi sve rokove koje planiramo i ispoštujemo. U nekom narednom periodu to sve zavisi od vremenskih uslova, naravno. Imamo nekih planova, ali eto sada ne bih unaprijed nešto dugo govorio, ali eto nešto što je zanimljivo i vama će sigurno biti, to je nastavak biciklističke staze, gdje smo mi već jednu trećinu posla završili, ali tu nam treba jedna zaista jaka logistička podrška, mehanizacija i, kao što sam pomenuo, dobri vremenski uslovi. Osim pomenutih akcija vatrogasnih društava i ekologije, radi se i na uređenju potencijalnih turističkih lokacija, detaljnijem uređenju lokalnih groblja i sličnih akcija koje doprinose kako većoj bezbjednosti u samom gradu i okolini, tako i ljepšem izgledu ne samo urbanih, nego i širih gradskih zona. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Prvi snijeg nije iznenadio gatačke putare, a saobraćaj preko prevoja Čemerno odvija se bez problema. Potvrđeno nam je u putnoj službi Gacko. U toku noći na Čemernu su bila aktivna 4 vozila ovog preduzeća, a posipanje magistralnog puta vršeno je neprestalno. Putari su bili aktivni i u rješavanju problema kada bi došlo do zastoja uslijed preprečavanja šlepera. U putnoj službi raspolažu sa dovoljno pijeska i abrazivnog materijala kao i potrebnom mehanizacijom. Od oko 130 km puta koliko održava putna služba iz našeg grada, tačnije od Plane do Tjentišta, te od Gacka do Brljeva i od Atovca do crnogorske granice, i dalje je prijevoj Čemerno najkritičnija dionica. Na finalnoj prezentaciji polaznika obuke Impact, inkubatora poslovnih ideja i opštine Gacko, predstavljeno je 5 poslovnih planova. Tokom obuke polaznici su razvili ideju u poslovni model s planovima i finansijskim projekcijama koje su na današnjem događaju predstavili stručnoj komisiji. 5 poslovnih ideja koje su ocjenjene kao najbolje i koje će dobiti priliku da dobiju bespovratnu financijsku podršku u iznosu od 5.000 konvertibilnih maraka su Dragutin Crnogorac, Farma Krava Dulići, Mladen Grčić, Farma Krava Grčić, Novka Tešević, Krojačka radnja, Radionica Antunović, Centar za učenje i edukaciju Naučionica i Slobodan Gutović, poslovni plan Fiziocentar Gacko. Načelnik opštine Gacko Ognjen Milinković izrazio je zadovoljstvo što je projekat koji se prvi put realizuje uspješno priveden kraju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovao je putem videolinka na konferenciji Globalni izazovi 21. vijeka, međustranačka dimenzija, u organizaciji ruske vladajuće stranke Jedinstvena Rusija. Aleksandar Vučić zahvalio je predsjedniku Rusije na podršci koju je pružao i pruža Srbiji. Hvala Jedinstvenoj Rusiji što sam imao čast da učestvujem na konferenciji Globalni izazovi 21. vijeka, međustranačka dimenzija. Veliko hvala predsjedniku Putinu koji je uvijek bio uz Srbiju i srpski narod kada je bilo najteže. Živjelo srpsko-rusko prijateljstvo, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu. Kako prenosi TASS, ruski predsjednik Vladimir Putin ocijenio je u pozdravu učesnicima konferencije da je međustranački dijalog između država važna komponenta međunarodnih odnosa, jer pomaže u traženju načina za suprotstavljanje savremenim prijetnjama i izazovima.
Na skupu koji se održava u okviru manifestacija povodom 20. godišnjice partije Jedinstvena Rusija, učestvuje još nekoliko šefova država i vlada, kao i desetine lidera uticajnih političkih snaga. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Tokom dana malo do umjereno oblačno, vjetrovito u sunčane periode i toplije. Poslije podne i uveče je oblačnije mjestimično sa kišom i pljuskovima u južnim i jugozapadnim predjelima. Padavine će se nastaviti i u noći na četvrtak i lokalno mogu biti obilnije. Vjetar umjeren do jak jugozapadni, maksimalna temperatura vazduha od 5 do 10, na sjeveru i jugu do 13, na planinama od 0 stepeni. Ujutru umjereno do potpuno oblačno, u južnim i zapadnim predjelima mjestimično sa kišom i pljuskovima, tokom dana sa kišom i u ostalim predjelima i toplije, na jugu i jugozapadu uz lokalno obilnije padavine. Tokom noći na petak uz pad temperature, u višim predjelima i na planinama snijeg. Vjetar slab do umjeren na jugu i planinama umjeren do pojačan južnih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 4 do 9 u višim predjelima od minus 3 stepena, dok je maksimalna od 7 do 12, na sjeveru do 14, na planinama od 3 stepena. Bilo je to sve za danas u vijestima. U nastavku ostanite uz Hroniku Trebinja i saznajte koji su to događaji obilježili proteklih par dana u našem gradu.